Pre samog zasedanja predsjednik Skupštine opštine Šid Velimir Anisavljević obavestio je odbornike da je dr. Branislav Mauković iz redova Socijalističke partije Srbije prešao u odborničku grupu Srpske napredne stranke. Na današnjoj 39. sednici lokalnog parlamenta, koja je sazvana po hitnom postupku, odbornici Skupštine opštine Šid razmatrali su ukupno 34 tačke dnevnog reda, a one koje su se odnosile na finansijske planove direktnih korisnika javnih sredstava u okviru objedinjene rasprave. Ovi planovi su novina i odnose se na Skupštinu opštine Šid, predsjednika opštine, opštinsko veće, pravobranilaštvo i upravo. Na današnjoj sednici Skupštine opštine Šid data je saglasnost za finansijske planove direktnih korisnika javnih sredstava, odnosno budžetskih sredstava budžeta opštine Šid za 2020. godinu. Za svakog direktnog korisnika donet je poseban finansijski plan koji su sadržani u odluci o budžetu, posebno navedeni u razdelima onako kakva je organizaciona struktura naše odluke o budžetu za 2020. godinu. Na osnovu finansijskih planova, kao i kod indirektnih korisnika, donosit će se planovi javnih nabavki koji će biti usvojeni u zakonskom roku kako bi se počelo sa realizacijom aktivnosti iz odluke o budžetu za 2020. godinu. U ranijem periodu jedinstven finansijski plan je svaki razdeo je imao svoj finansijski plan koji je u planu javnih nabavki bio predstavljen kao jedan naručilac, kao opština Šid. Sada će svaki naručilac imati u skladu sa zakonom o javnim nabavkama u okviru svog direktnog korisnika, svakog direktnog korisnika imaće i plan javnih nabavki. Predsjednica Saveta za zdravlje opštine Šid, Vukica Krmek, obrazložila je odbornicima plan javnog zdravlja opštine Šid od 2020. do 2025. godine, koji je danas i usvojen. U raspravi po ovoj tački, zamenik predsjednika opštine Šid, Zoran Semenović, najavio je tužbu koju pripremaju naši advokati protiv poslanice u Narodnoj skupštini Srbije Marinike Tepić za njene javne izjave u kojima je povredila ugled i čast naše opštine. Predsjednici svih 19 saveta mesnih zajednica danas su obrazlagali svoje finansijske planove za 2020. godinu. Finansijski plan mesne zajednice Šid za ovu godinu iznosi 13.022.000. Pored ugovora i stalnih troškova, najveći deo sredstava smo predelili za radove, i to 200.000 za popravku dalje parkovskih klupa, opravku dečjih mobilijara kojih na teritoriji mesne zajednice Šid ima 13. To zahteva stalno popravku tokom godine. Također 4.250.000 planirano je za čišćenje korita kanala Šidine. Prethodne godine smo očistili opločani deo, međutim ove godine nam je plan da očistimo onaj deo od 720 metara, deo koji nije popločan i predstavlja veliki problem ovog grada, i to nam je cilj da u narednom periodu ovaj problem rešimo na zadovoljstvo naših građana. I također 5 miliona predviđeno je za nastavak izgradnje pešačkih staza. U mesnu zajednicu stigao veliki broj predloga građana, tako da će savet izaći na teren i sagledati one ulice gde je potrebno da se najviše izrade pešačkih staza. Mesna zajednica Šid nema samo doprinos, tako da na najvećem delu naše nadležnosti su male, ali ono što imamo mogućnosti, mi se trudimo da uradimo maksimalno i trudit ćemo se i ove godine da uradimo što više moguće. Narodnoj biblioteci Simeon Piščević, Muzeju naivne umetnosti Ilijanum, Galeriji slika Sava Šumanović, Centru za socijalni rad Šid, Kulturno-obrazovnom centru, Turističkoj organizaciji, Predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja i Domu zdravlja Šid, većinom glasova danas su usvojeni programi rada za 2020. godinu.